Mene interesira jedan drugi detalj, spomenuli ste ga, učinija mi je veselje jer znam da u tom dijelu opremanja oružanih snaga postoji rupa koja je stara, koliko ja pamtim sad već punih 20 godina od nabave vučnih topova 155, odnosno haubica 155 mm, sad se govori o borbenom sustavu 155 mm pancir, to je samohodni 155 mm topnički sustav. Pa ste spomenuli izdvajanje od 10 milijuna kuna. Ta mi se suma čini malo preniskom i mislim da ne pokriva niti cijenu nabave jednog sustava, pa kako nisam bio na toj prezentaciji zadnjoj koju ste imali, ja bih vas samo zamolio da mi date osnovne podatke, šta mi zapravo želimo kupiti, da nam se ne ponavljalo ovo isto koje sa Patrijom. Eto, ja bi bio toliko pretenciozan, volio bi znati šta mi to kanimo napraviti i koliko će to generalno koštati, u kojoj dinamici baš